Tonković, mala ali vispravna četa. Zato ekipa Detona u nešto većem broju. Nika Romek, Lucija Babulj, Romana Domjančić, Lucija Kjelava, Nikolina Vojić, Mirta Šimić, Ivana Čović i Ivana Benko. Inače, trener ekipe Sokol je Josip Gagula, a trenerski tandem ekipe Detono, Ivana Krpina i Dijana Žgela. Sudijski par Irena Andžušić i Anja Pantić, internacionalni arbitri. Delegat gospodin Lazar Miško iz Bačke Palanke. Naravno, na samom startu, bunar, papir, makaze, da vidimo ko će prvi imati priliku da bira posed ili stranu na koju napada. Završene su i te formalnosti, tako da je sve spremno za meč finala, meč za titulu, meč za prestižni pehar rukometnog turnira na pesku Novi Sad 2014. U organizaciji Gradskog rukometnog saveza, a pod pokroviteljstvom Autonomne pokrajine Vojvodine, Gradske uprave za sport i omladinu, Rukometnog saveza Srbije i Rukometnog saveza Vojvodine. Prijatelji i sponzori, naravno voda Minakva, više joda za bolju koncentraciju i Apatinska pivara. Naravno više hmelja za bolje navijanje. Atraktivan potez, gol Cepelinom, vredi 2 poena. Sada po jedna odbrana, tek toliko da zagreju dlanove golmanke jedne, odnosno druge ekipe. Bravo! I Ivana Lolić probija led za svoju ekipu. 2-2. Na pirueta. Yeah.
jedan poen. Postiže Maida. Maida zvana Sigurica. Poen po poen. Ali zato Penko rešeta mreže na ovom turniru. Penal. Biće šesterac. Ima i da to koristi. Dva poena. Uvećala je svoj saldo poena, ali i svoje ekipe. Ipak je pala na tlo i tek onda uputila udarac. Kada Ivana Lovrić krene da rešeta mreže, onda je bolje da se sklanjate s njenog puta. Još jedan pogodak vredan dva poena, strelac Ivana Penko. Sada ni nekoliko blokova nisu zaustavili udarac Ivane Lovrić. Kao iz najboljih dana. Bravo! I umalo pogodak s gola na gol, ali brza zamena igrača. Za one posmatrače koji su eventualno tek ovaj treći dan prate takmičenje, dakle golovi mogu da vrede jedan ili dva poena. Evo ovakav pogodak vredi dva poena jer je postignut piruetom. Kada igrač treba da se okrene oko svoje ose i postigne pogodak. Gol cepelinom, dakle iz vazduha, odnosno kada igrač nije na tlu, vredi dva poena. Ili recimo iz penala, kao što će sada priliku za to imati ponovo Maida. Naravno, ovo nije gol američkog fudbala. Da jeste, bio bi to pogodak. I sjajna intervencija. Lucija Kjelava. 3 minuta i 40 sekundi. 14-9. Bravo, bravo, bravo!
penal. Još jedan šesterac. Sada odgovornost preuzima Katarina Gujić. Kaća koristi ovu situaciju. 14-11. U polje napada kreću rukometašice Detona, ali sa tri igračice zbog malopređašnjeg isključenja. Međutim, to za njih nije hendikep, već naprotiv, prilika za ovakav atraktivan potez. Vredan 2 poena, 16-11. Minut i po do kraja, 18-13, prvi period velikog finala u konkurenciji dama. I ovaj pogodak verovatno donosi pobedu u prvom periodu. Mada ima još jedan minut, prednost od 7 poena. Još jedan pogodak Katarine Gujić. Time out, ekipa Detono. 20-15, 43 sekunde do isteka prvog perioda. Sekundi.
20.15. Čekamo samo da vidimo kojim rezultatom će biti okončen prvi period. Pobednik je poznat. Pobednik u prvom periodu, tu je ekipa Detono. Tako da Detono sada vodi sa 1-0 u periodima ili 1-0 u setovima, svejedno je. Pauza i očekuje nas i pre...